Prema navodima profesora Slobodana Milenkovića, penzionisanog radnika Zavoda za transfuziju krvi, 12. novembra su 40-godišnjoj Nišliki, koja je dobrovoljni davalac, radnici Zavoda greškom uzeli 750 ml krvi. Tvrdi da je na taj način njeno zdravstveno stanje bilo ugroženo, ali i da je donirana količina upropašćena, jer se krv zbog nepropisane količine i manjka antikoagulanasa zgrušala, zbog čega je i bačena. U upravi Zavoda oštro odbacuju ove navode i ističu da već počinju da sumnjaju na opstrukciju bivšeg rukovodstva te ustanove koje i dalje ovde radi. U Zavodu potvrđuju da kontrola kvaliteta i istraga o ovome i dalje traje i da ukoliko se utvrdi da je bilo nepravilnosti, biće preduzete neophodne mere.